Jamak. Jamak dobro se oslobađa svoga čuvara. Evo Čolića sada. Čolić ubacuje, Adilović je bio u skoku Zeba. 1-0 vodi željezničar strelac Vernes Selimović. Osma minuta utakmice. Prva ozbiljnija prilika za željezničar. Vernes Selimović, osma minuta utakmice. Veliko slavlje sada navijača i igrača na terenu. Jolotić dobro prati ovu akciju. Zeba. Evo lopte u sredini. Jamak, Adilović, Adilović. 2-0 vodi Željo. Kako su samo otvorili ovu utakmicu fudbaleri željezničara. Zeba. Zeba namješta se, brani sada Deris Mujkić. Zolotić je bio u skoku. Lopta došla do Vasilića. Jamak. Zolotić. Zolotić i dalje. Evo sada Kvesića. Ide lopta za Zebu na lijevu stranu. Kvesić sada u 16 tercu. Kvesić propustio, Adilović sada. Ostaje 2-0 za Želju. Ponovo će ga izvesti Zajko Zeba. Već izveden, ide lopta. Adnan gušao loptu. I odmah proigrava Vasilića. Zeba. Zeba sjajno za Selimovića. Ide lopta pored gola. Zolotić se bori. Na kraju se izborio za loptu. Jamak. Selimović. Lopta ponovo u sredinu. Loše je sad. Zeba. Jamak. Ponovo Zeba. Evo Svrake. Mujkić. Igrač željezničara, sada reprezentativac Bosne i Hercegovine. Zeba. Dobro ubačena lopta. Vasilić pokušao. Zeba. Bacio je Zeba. Selimović ponovo bio u prilici. Evo novog slobodnog udarca. Kvesić sada. Zeba. Zeba. Mujkić brani. 3-0 ipak. Ušla je lopta u gol. Prešla je crtu. Zajko Zeba. 43. minuta utakmice. Dovodi Želju vodstvo od 3-0. Brahmanović sada griješi. Jamak. Čolić. Čolić za Adilovića. 4-0. Kakva partija Želje večeras. Proradio je apsolutno Eldin Adilović. Bogičević jednostavno odgurao Arisa Ribića. Selimović. Pada Čolić, ali se pridigao. Vratio loptu do Vasilića. Sada Bogičević. Precizan je bio u ovom dodavanju Bogičević.
Selimović. Svraka. Jamak. Svraka. Evo lopte u sredinu, šutira, ali brani. Mujkić pokušao je Benjamin Čulić. Ako je samo...